i gospodo, čast mi je i zadovoljstvo pozvati predsjednika SBB-a i kandidata za bošnjačkog člana predsjedništva, gospodina Fahrudina Radončića. Poštovane dame i gospodo, draga braćo i sestre, novoprimljeni članovi Saveza za bolju budućnost, simpatizeri i ovi koji to nisu, selam aleikum i dobroveče. Meni je ostalo na kraju da budem sa vama na dva načina. Da vas zabavljam, da budem šarmantan ili da vam kažem istinu i budem tužan zajedno s vama. Gledat ću da nekako to tužno kažem šarmantno. Biće nam svima lakše. Bosna i Hercegovina, a mi se nudimo da preuzmemo odgovornost za takvu Bosnu i Hercegovinu u ovom trenutku, duguje skoro 20 milijardi maraka. Javni dug, unutrašnji dug, preduzeća, građani kod banaka, firme kod firmi i tako dalje. Imamo situaciju da preko 55% radno sposobnog stanovništva nema posla. Imamo situaciju da nam 500.000 ljudi živi ispod 300 maraka mjesečno. Imamo užas, ja sam radničko dijete i to uvijek ističem, da nam svaki šesti stanovnik Bosne i Hercegovine, po zvaničnim statistikama, legne gladan. Ode na spavanje. I onda oni kažu građanima, ovo je državni udar, ovi piju drogu, alkohol, skanit i tako dalje. Zato pobunu 7. februara, vjerujem, ima historijski značaj jer su građani prvi put nakon rata s pravom digli glavu, pokazali svoje dostojanstvo i pokazali da više neće trpjeti ovu vlast. Hajmo to ozvaničiti 12. oktobra, molim vas. Iziđite na izbore i smijete. Šta znači loša vlast? Imate elementarnu katastrofu, poplave. 2 milijarde maraka štete. Ja sad mogu našaliti i reći da je ta vlast za 20 godina napravila više štete nego te poplave. Ali vidite loše reakcije. Danas dolazim ovdje i slušam vijesti u Kolinu. 90.000 ljudi vjerovatno neće gdje imati da dočeka zimu. 43.000 kuća nije obnovljeno. Donatori ne vjeruju ovoj vlasti. Podigle su 600 miliona kredita i plus je dobijeno nešto za donacije i taj novac se ne investira. Imate susjednu državu gdje već oštećeni građani, odnosno oni koji imaju oštećenu imovinu, dobijaju novac. Takvih primjera možemo da nabramo cijelu noć. Vidjeli ste prije neki dan, poginulo nam je 5 rudara. A prije 2 mjeseca Elektroprivreda Bosne i Hercegovine je za potrebe svojih kancelarijskih miševa kupila za 2 miliona maraka novog namještaja. Umjesto da to ide na sigurnost rudara. E to je javno preduzeće, to je federalna vlada, to je vlast. Ja želim da kažem da SBB se ne boji da preuzme odgovornost, jer smo mi stranka ozbiljnih ljudi, ozbiljnih namjera, u parlamentu smo kao opozicija bili lideri, zahvaljujući nam otkriven spisak najvećih dužnika PDV-a, eno danas se neki hapse, zahvaljujući nama otkriven spisak najvećih drugih poreskih obveznika, a otkrivene su i najveće plaće u javnim ustanovama. Mislim da nema potrebe da nešto previše govorimo o vlasti SDA-SDP.
Da budem iskren, mi ne želimo da budemo alternativa SDP-u, SDA. Mi želimo da budemo alternativa stanju koje su oni napravili. Želimo da mijenjamo svoju zemlju. Želimo da sa vama razgovaramo licem u lice. Da vam neko kaže, izvinjavam se, mnogi to od vas svakako znaju, da su ovi izbori možda prelomni za Bosnu i Hercegovinu, naročito za nas Bošnjake. Mi moramo da znamo kuda idemo. Neće vlast praviti vlast samo od sebe, nego će to biti posljedica vaše glasačke volje. Ili ćemo birati stare, ako misli da SDA, SDP ili neki drugi to mogu, neka glasa ponovo za njih, ili ćemo birati neke nove. Zašto? Ne da bi se nešto promijenilo, nego da bi Bosna i Hercegovina krenula novim putem. To je evropski put, to su evropske porodice naroda, to su evropske vrijednosti, to je takmičenje u stvaranju novih dobara. A iza sebe ostavljamo beznađe, bijedu i državu, ne za jednog čovjeka, kako je rekla jedna stranka prije 4 godine, nego državu za nekoliko porodica. Ovo mora postati država za sve njene građane. Vi znate da smo mi tražili, uporno ćemo svugdje insistirati, uz imovinske kartone političara, tražit ćemo da se moraju javno popuniti obrasci i da se učine dostupni javnosti gdje članovi pojedinih političara, misle na njihove porodice, rade, u kojim javnim preduzećima, u kojim agencijama, u kojim ministarstvima, u kojim elektroprivredima, u kojim telekomima. Tamo nema radničke djece, tamo su samo djeca SDA, SDP, crvene i crne buržoazije. Djeca mogu da rade samo u privatnom sektoru. I javna preduzeća, institucije, agencije nisu njihove. Mi moramo da postavimo društvo jednake šanse, bez teških riječi i uvreda. Da omogućimo da onaj koji je najbolji, koji ima najbolje uslove na konkursu, dobije posao. A ne onaj koji mi su babo, mater ili on sam u SDA u drugoj političkoj stranici. Također, ovo je pravo mjesto i pravi grad, da nešto kažem i o bošnjačkom političkom faktoru. To sam negdje rekao. 200.000 Bošnjaka je ubijeno, milion je raseljeno. Mi smo imali 15 godina mira ili nešto više da se nametnemo kao ozbiljan politički faktor koji zna šta hoće od ove zemlje, koji zna šta hoće od svog naroda, koji zna šta hoće od privrede, ekonomije, razvoja i tako dalje. Pogledajte, mi smo se potpuno urušili. Neko je nama prije 4 godine rekao federacija će biti zapadna Njemačka, a RS istočna. A danas imate zvanični podatak da su plaće u Republici Srpskoj prvi put u istoriji Bosne i Hercegovine nakon rata veće nego u federaciji. Takva vlast nas ovdje vodi. Ko hoće da živi s tom vlašću, molim lijepo, ja zaista želim da svoj kapacitet, kapacitet ljudi oko sebe, kapacitet svog naroda stavim u službu tog naroda. Hajmo to prihvatiti i hajmo iskriti. Na kraju, kampanja je krenula za 2-3 dana. Imaćemo i zvaničan početak kampanje. Ona će, kao i sve kampanje, biti prljava. Šta je smisao onih koji su na vlasti? I to je čak pomalo i legitimno. Da zbune glasače, da pokažu da smo svi isti. Nismo svi isti. Mi smo imali određene ministre, svi su napustili vlade, jer nisu htjeli da pristanu. Da se drža za peškire plaća 1800 eura, kao što su tražili u Zeničkoj bolnici. Nisu htjeli da pristanu u mnoge talove duđu, kao što se tražilo u drugim nekim vladama. Mi smo možda jedina stranka koja je ušla i za mjesec dana na 10 tih pozicija izišla iz vlasti, jer naši koalicioni partneri jednostavno nisu bili ozbiljni. Oni vlast shvataju kao priliku, uzmi što više, politika, ideologija, narodni su važni. Gdje je i šta je osnovni problem, odnosno razlog da su se SDA i SDP tako snažno jedinili? SDA je, ja tamo imam puno prijatelja, to je naš narod, da me ne shvatite pogrešno, nacionalno i vjersko dominantna stranka. SDP sa druge strane, dominantno ateističko,
postkomunistička stranka. Šta njih može da veže? Ništa osim tala. Hajmo 12. oktobra. Prekinuti taj tal. Hajmo, ako smo prošli put kao nova stranka između 60 bili treći, da sada između ove tri velike stranke budemo prvi. Ne zbog nas, nego zbog naroda. Hvala vam.